Možemo početi. Drage kolege, poštovani prijatelji, želim vam dobar dan. Dobrodošli na preskonferenciju u povodu potpisivanja ugovora o zakupu stadiona Asim Ferhatović Hase između općine Centar i fudbalskog kluba Sarajevo. Sva ova priča oko potpisivanja ugovora, odnosno o preuzimanju stadion Asim Ferhatović Hase od strane fudbalskog kluba Sarajevo traje već godinama i mnogi ljudi su uložili zaista brojne napore da bi došlo do ovog. Ja mislim da je ovo danas, a siguran sam da dijelite moje mišljenje, jedan historijski trenutak kako za ljubitelje bordo boje, navijače fudbalskog kluba Sarajevo, samog kluba i rekao bih i fudbala u glavnom gradu te i u cijeloj Bosni i Hercegovini. Kao što rekoh, brojni ljudi uložili su velike napore. Danas će se neki od njih i obratiti prigodnim riječima. Ova preskonferencija bit će podijeljena u dva dijela. Najprije će nam se obratiti sudionici preskonferencije, ja ću reći kojim redoslijedom malo kasnije. Nakon toga će uslijediti potpisivanje svečano potpisivanje ugovora i naravno poslije toga eventualno pitanja od strane kolega. Dozvolite mi da predstavim ljude koji sjede ovdje. Najprije predsjednik upravnog odbora fudbalskog kluba Sarajevo, gospodin Damir Kasum. Gospođica Sabrina Buljubašić, direktorica fudbalskog kluba Sarajevo, gospodin Srđan Mandić, načelnik općine Centar, te gospodin Benjamin Isović, dopredsjedavajućeg općinskog vijeća. Siguran sam da ih svi jako dobro poznajete, siguran sam da smo u dobrom raspoloženju, pa predlažem da tako i krenemo. Ja ću najprije riječ dati direktorici fudbalskog kluba Sarajevo, gospođici Sabrini Buljubašić. Sabrina, izvolite. Hvala. Prije svega želim pozdraviti sve prisutne kao i navijače koji nas gledaju putem online. Moram reći da sam jako ponosna i sretna što danas sjedim ovdje sa ovim ljudima. Iza nas je ogroman posao, napokon smo uspjeli vratiti Košavo Sarajevo. Svjesni smo obaveze koje preuzimamo, veličine i ozbiljnosti projekta, te mogu reći da smo u potpunosti predani Košavu. Kao što je i dogovoreno, ugovorom stadion ćemo dovesti u stanje da evropske utakmice više ne igramo u drugom gradu. Ali pored toga, naš cilj je da Košava bude na raspolaganju drugim sportskim i kulturnim organizacijama. Što se tiče pojedinosti ugovora, one će, kao smo i obećali, biti predstavljene navijačima i javnosti u narednim danima. Iskoristit ću priliku da se zahvalim svim kolegama, partnerima i prijateljima koji su bili uključeni u ovaj proces. A posebno načelniku Mandiću, koji je ispunio svoje predizborno obećanje i bez kojeg ovaj dan ne bi bio moguć. Na nama je sada da nastavimo biti najbolji ambasadori našeg grada i države u svijetu, te da sportskim rezultatima nastavimo pisati historiju. Još jednom zahvaljujem se svima koji su podržali nas. Jest bio dug proces, a mislim da se isplatilo na kraju. Hvala. Hvala lijepo direktorici fudbalskog kluba Sarajevo, gospođici Sabrini Buljubašić, načelnik općine Centar, gospodin Srđan Mandić. Izvolite, načelniče. Hvala lijepo. Pozdravljam sve prisutne novinare i posebno pozdravljam i zahvaljujem se na dobrodošlici direktorici Buljubašić. Kao što je rekla, iza nas je dugih 3-4 mjeseca pregovora, to nije bilo nimalo jednostavno, dosta je tehničkih detalja, dosta je tih stvari kojima smo morali voditi računa kako bi zaštitili interese i vlasnika i naravno kluba i ono što uvijek naglašavam, interese navijača koji su silno željeli da se ovaj ugovor konačno potpiše i da se steknu uslovi da domaće evropske utakmice fudbalskog kluba Sarajevo gledaju na svom stadionu. Meni je posebno zadovoljstvo da kažem da sam i ja na neki način ovdje danas ostvarujem neke svoje dječačke snove, odnosno prisjećam se dana kad sam kao desetogodišnjak dolazio na stadion Košavo i prisustvovao utakmici koja, ja mislim, i dan danas drži rekord po posjećenosti, a bio je u pitanju derbi koji se danas igra. Sarajevo je tada pobijedilo Željezničar sa 2-1. Mislim da je skoro 50.000 ljudi tu bilo. Ja sam na nekoj ovako prečki bio pritisnut, baš onako, tek kasnije sam shvatio koliko je bilo
ugrožen, ali onako kad vas adrenalin trese, onda i ne obraćate pažnju. Sjećam se i utakmice protiv Hamburgera, kada je bilo 3-3 ovdje, i naše Papeta i svih tih velikih utakmica. Naravno da se sjećam i olimpijskih igara i otvaranja, i nema nikoga ni u Sarajevu, a ni na regionu bivše Jugoslavije, pa evo i u svijetu oni stari koji se sjećaju znaju gdje su otvorene olimpijske igre. To se desilo ovdje. Sjećam se i koncerta U2-a 97. kada smo prvi put shvatili da se zapravo mir vratio u Sarajevo, jer su tu počeli pristizati ljudi sa prostora bivše Jugoslavije. Tad smo nekako prvi put stekli taj osjećaj. Pa velikih utakmica reprezentacije protiv Danske, kad smo pobijedili 3-0, i one kada nismo se uspjeli plasirati na, mislim da je svjetsko prvenstvo bilo 1-1 kad je bilo. Koševo je dom fudbala. Koševo je hram fudbala. Koševo je hram velikih sportskih i kulturnih manifestacija, i to je ključni motiv koji je ovu administraciju na neki način motivisao da i pored nekih možda problema koje smo imali i nekih stvari koje ćemo rješavati u narednom periodu, bila je dosta burna rasprava, nije ovaj ugovor savršen, ali on zasnovan na jednom visokom stepenu povjerenja ove dvije strane. Dakle, mi smo ovo potpisali na 30 godina plus 15. Niko od nas ovdje vjerovatno neće raditi ovaj posao da Bog da budemo živi, da dočekamo da za 30 godina neki novi ugovor potpisujemo. Međutim, ono što je važno, da će se na bazi ovog ugovora na Koševu gledati velike evropske utakmice. I neki pametni ljudi od mene su rekli da su najveće ideje one čije je vrijeme došlo. Ja danas mogu reći da je došla na realizaciju ideja evropskog Koševa. Želim još jednom da se zahvalim i predstavnicima fudbalskog kluba, Zlatanu Veliću koji je veliki napor učinio, pregovaračkom timu, i još jednom direktorici Buljubašić, i da zaželim danas da derbi prođe u najboljem mogućem redu, i evo, mogu to reći da Sarajevo danas pobjedi, uz dužno poštovanje našim prijateljima sa Grbavice, ali Sarajevo danas juri jedan veliki rezultat, i Sarajevo, nadam se i želim da vjerujem da će na ovom stadionu proslaviti još jednu titulu. Hvala još jednom i sve najbolje. Načelniče, hvala vam lijepo. Siguran sam da su mnogim od nas ovdje i emocije proradili nakon ovih lijepih riječi i evociranja uspomena na velike događaje na olimpijskom stadionu, a od danas stadionu fudbalskog kluba Sarajevo Asim Ferhatović Hase. Sada ću vas zamoliti da pristupite potpisivanju, svečanom potpisivanju ugovora. Nakon toga, kolege, imat ćete priliku postavljati pitanja. Ja moram reći da sam za ovu priliku zamolio kolege i dali su me naliv pero kojim se inače svadbe potpisuju vjenčanja, tako da eto, ovo je vrijedno, ali pero na revers sam ga uzeo i moramo ga vratiti.
Hvala lijepo kolege. S obzirom da smo limitirani sa vremenom, jer veoma brzo će ovdje početi KDZ, zamolit ću vas samo za eventualno, ukoliko ima pitanja, da to bude jako kratko. Predstavite se, koristite mikrofon. Kolega, izvolite. Može. Čujemo li se, čujemo. Aerodrom Prvo sport centar, dakle, renoviranje, plan, šta je prva stepenca? Šta ćemo evo prvo renovirati na stadion? I drugo pitanje, evropske utakmice na Koševu, da li to znači da će već ovog ljeta se igrati evropske utakmice na Koševu? Primaknite samo malo. Tako. Ajde sad. Jel sad? Čujem. Prije svega hvala za pitanje. Prvo, mislim, prvi korak što se tiče nas i što se tiče opštine, što smo imali onaj dogovor, jeste napravimo predradnje, da vidimo koje je stanje trenutno što se tiče stadiona u smislu terena, što se tiče sondiranja. To je prvi naš korak i naravno posle toga napravit ćemo neki plan koji su sljedeće stepence koje ćemo i prezentirati prema javnosti. Što se tiče evropskih utakmica, ovaj proces je malo duži, hajmo reći. Tako da je naš neki cilj i plan jeste da se evropske utakmice igraju naredno ljeto, jer je kratak rok sad da bi mogli ispuniti sve. Pa. James Izvjević, Nova BH televizija, evo čitaj možda značiti za jednu torcu, jel ko hoće, znam da ćete raditi, naravno, predano naporno, je da ovaj rok od 10 godina za kategoriju 4 koji je stavljen tu malo onako, da kažem, pred, jer ko zna stadion u Evropi, da će možda i leti kako se stvari razvijaju kod nas i čekamo tu četvrtu kategoriju i šta će sve u prekogoru Sarajevo moći raditi iz ovoga što se spominje, renoviranje terena, presale i tako dalje, možda stačionica, imate li ideju možda stavljanje nekog krova, rušenje možda neke tribine, da li su te stvari dozvoljene ovim? Ajte vi. Što se tiče, prvo hvala za pitanje, što se tiče renoviranje, mislim, i taj rok što smo stavili od 10 godina, to je na inicijativu i našeg investitora iz razloga što smo htjeli da dajemo sebi neki malo duži rok. Jer nezahvalno je ovdje sad obećati nešto za 2-3 godine i ukoliko uđemo u predradnje i iznenadimo se sa situacijom stadionom, da imamo vremena da možemo to ispraviti. Što se tiče rušenja krova i ostalo, tu su neke stvari koje ne obuhvata UEFA na kategoriju 4. Naše primarni cilj jeste da igramo evropske utakmice. Naravno, bilo bi super da imamo i krov i sve ostalo, ali ukoliko dođe do nekih promjena, to ćemo isto tako prezentirati i rad zajedno sa opštinom centra. Ajmo još samo kratko, molim vas, s obzirom da smo limitirani sa vremenom. Prole. Kratko još za načelnika pitanje. U kojem omjeru će opština finansirati dalje renoviranje ili će gro tih sredstava biti očekivano od FK Sarajeva? Ja sam i na sjednici koju smo imali opštinskog vijeća rekao da opština ostaje partner i svakako da ćemo se. Dakle, mislim da će ove već ovogodišnje predradnje koje je direktorica pomenula biti finansirane iz budžeta opštine centar. Stojimo na raspolaganju i to će biti stvar nekih. Tek treba, zaista ja moram reći da je stadion u jako zapuštenom stanju. I iskreno ću vam reći da će i sve ono što se dešavalo u prethodnih 4 ili 8 godina kada je u pitanju javna ustanova Centar za sport i rekreaciju biti temeljno ispitano. Ovdje su uložena značajna sredstva, a to se ne vidi. Dakle, to je jedan proces koji možda navijači i ne treba ne interesuje, ali interesuje nas koji smo osnivači, vlasnici, kako i na koji način su sredstva koja su bila dodijeljena javnoj ustanovi Centar za sport i rekreaciju utrošena, da bismo znali u kom pravcu treba dalje ići. Dakle, stadion nije u dobrom stanju i obaveza je opštine da pomogne klubu, tako da stojimo im na raspolaganju, ali nosilac svih tih aktivnosti će biti po našem ugovoru Fudbalski klub Sarajevo. Pretpostavljam da će i navijači se uključiti da pomognu svi. Imamo interes da se ovo desi u najkraćem mogućem roku.
Samo, koliko bi koštalo, dakle, ukupno sve okvirna neka cifra do četiri kategorije, da napravimo sve? Hvala za pitanje. Mislim, iskreno sad, mi možemo reći neku cifru bez predradnje, ali realno dok mi ne vidimo predradnje i da ne vidimo koje stanje terena kraj krajeva, da vidimo koje stanje ispod terena, nećemo znati tačno onaj cifru. Mi imamo okvirno otprilike nekih 5 miliona maraka, ali sad, da li je to stvarno stanje, to ćemo znati nakon predradnje. Tako da mislim da je to prvi korak da bi imali konačno onaj ishod za dalje. Ja ću kratko samo dodati što se nas tiče i uticaja, ako mogu tako reći, političkog svakog drugog koji je opština i viši nivoje vlasti, ne smijemo zaboraviti da je tu i kanton koji će sigurno pomoći, tražit ćemo pomoć od njih u smislu privlačenja nekih investitora, odnosno privlačenja nekih ljudi dobre volje koji bi spremni da pomogne, stojimo i klubu na raspolaganju, dakle spreman sam na svaki sastanak ići koji klub bude organizovao u smislu eto, dodatnog nekog i garancije i pomoći. Zaista želim ponovo da kažem da nam je svima interes da ova priča uspije i to što prije, ponavljam. Samo još kratko da čujemo, ne treba, ne znam ni mikrofon. Još jedna stvar, vjerujem da će biti na tome rada, vjerujem da nam ja što želim da čujem, znam kako se Hrvatska nominira da je Želića dobio određena sredstva i kako ono što spominje načinu, mislim da je bilo oko 500.000 i u razgovoru u prethodnim mojim sa generalnom sekretarom Savjeza, ono su rekli koliko puno skupi da bi Savjez preko UEFA mogao da isti ta iznos obezbijedi što bi svakako i vama na neki način bila olakšica za ovaj iznos koji je proces spominje, što znamo i prošle sezone da bi to 4 do 5 miliona da se stane. Hoćete da se obrati? Kategoriju 4. Hoćete da naravno da im da hoćete, jel? Tražite pomoć sa svih i vlava na kraju Savjeza. Pa naravno, mi smo i do sada predavali projekte i mi smo i nekako na tom sastanku koji je bio podijeljen u 200.000 maraka, mi smo i tražili da to se uloži u teren, jer realno ovdje je najbitniji kakav je teren, jer igračima treba imati najbolji uslov. Tako da, naravno da ćemo mi pokrenuti tražite projekte i na različitim nivou, tako da definitivno ne izbjegamo. Možda možete zaboraviti predsjednik, je rekao dogodnije da se rodina pošljeno bicu, je rekao da će Sarajevo da dobije pošljeno nadljima. Da investicije mogu ići na drugi stranu. Vidjet ćemo. Ja vjerujem u djelo. Kolege, hvala vam lijepo, s obzirom da smo limitirani. Ukoliko bude potrebe, mi ćemo organizovati još jednu preskonferenciju sa nekim dodatnim detaljima. Sada vam se svima zahvaljujem. Mi idemo dalje po protokolu, jel tako? Idemo obići stadion, jel to po protokolu jeste? Koliko je, kako je meni rečeno. Hvala vam lijepo još jednom. Da, naravno i vi možete krenuti za nama i pozivam vas danas da ispratimo novu pobjedu.